Muzej Ponišavlja i ove godine učestvuje aktivno u obeležavanje Dana evropske baštine u velikoj manifestaciji koja promoviše kulturno nasljeđe, ukazuje na važnost njegovog očuvanja, sličnosti i različitosti. Kako se navodi na sajtu Ministarstva kulture Republike Srbije, istraživanje bogatog mozaika kultura u Evropi promoviše poverenje i razumevanje, podstiče veću toleranciju i promoviše razmišljanje izvan nacionalnih granica. Program se tiče teme koja glasi kulturna baština za sve, odnosno govori o pristupnosti kulturne baštine svim kategorijama stanovništva i bilo je zamišljeno u stvari da se mi tu od intervala od 23. septembra do 5. oktobra družimo sa decom, družimo sa starijom populacijom, da je tako nazovem, družimo sa posetiocima, sa porodicama, sa onima koji su voljni da budu i dođu ovde kod nas. Zbog aktuelne epidemiološke situacije ove godine program obeležavanja u Muzeju Ponišavlje je izmenjen i prilagođen aktuelnom trenutku. Ono što je važno, neće izostati druženje sa decom. Manifestacija počinje 23. septembra. Tako da ćemo od 23. septembra do 5. oktobra imati radionice sa decom iz škole Mladost, sa grupom učenika iz ove škole i sa decom iz škole Vuk Karadžić, ali istureno odeljenje u Malom Suvodolu. To druženje obuhvatalo bi i obuhvataće obilazak muzejske postavke, razgovor o muzeju kao instituciji, o predmetima, o ćilimu, o našoj baštini, onome što je najzanimljivije deci. I posle toga bi deca uradila svoje likovne radove na temu Moj omiljeni muzejski predmet. Besplatni obilasci muzejske postavke u kući porodice Hristić u stručno vođenje kustosa muzeja biće mogući 27. i 28. septembra i 2. oktobra u radno vreme muzeja. Uzimajući u obzir aktuelnu situaciju, grupe će biti sa malim brojem učesnika uz obavezno nošenje zaštitnih maski i poštovanje svih preventivnih mera. Za stariju populaciju predviđen je razgovor sa etnologom Aleksandrom Repeđićem na temu mitologije srednjeg i gornjeg visoka. Muzej Ponišavlja punih 15 godina aktivno učestvuje u ovoj velikoj manifestaciji.